Prema rečima meteorologa, u Srbiji danas promenljivo oblačno i toplo. Pre podne sa dužim sunčanim intervalima, a popodne na jugu i zapadu sa kratkotrajnim lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura od 11 do 16, najviša dnevna do 31 stepen Celzijusove skale. Kako će se temperature kretati u Rudničko-Takovskom kraju u narednim satima, pogledajte u grafičkom prikazu koji sledi.